Pobjednik regionalnog takmičenja iz informatike održanog u Tehničkoj školi Gradiška, učenik je 3. razreda Gradiške gimnazije Vladan Cvjetković. Zadaci su bili dosta teži u odnosu na prošlu godinu i konkurencija bila jaka. Prošle godine sam bio prvak Republike, 2 puta sam bio među 4 najbolje u Bosni i Hercegovini i bio sam na olimpijadama u Iranu i Japanu. Želja mi je svakako da i ove godine odem na olimpijadu, spremajući se pa vidjet ćemo kako će proći. Na takmičenju su učestvovala 22 srednjoškolca iz Gradiške, Prijedora, Prnjavora, Novog Rada i Srpca. Bilo je 5 zadataka, neki malo lakši, malo teži. Imali smo 2 sata da to radimo. Danas sam bio ovdje u Gradišci na takmičenju iz informatike. Konkretno, znači, radili smo programiranje, zavisno od plana i programa i škole, odakle dolazite, različiti su jezici. Ja sam, na primjer, radio u Pascalu, jedan od najstarijih. Sve u svemu, vrlo lijepo organizovano takmičenje. Da li je bilo zahtjevno u tvoj neki utisak? Da, svakako. Zadaci su bili baš zahtjevni i samim tim vrlo jaka priprema je potrebna za ovakvo takmičenje. Profesor informatike i programiranja Radovan Marjanović, koji je bio i član komisije, naveo je da su zadaci bili programerski, algoritamski. Kao što su i na olimpijadama, znači svjetskim, mi imamo prvo regionalno takmičenje, onda najbolji učenici idu na republičko, zatim na državno i onda 4 najbolja iz čitave BiH idu na olimpijadu. Prošle godine su iz naše Gradiške, znači 2 učenika išla na olimpijadu u Japan, to su Dragoš Mitran, učenik naše škole koji je završio u međuvremenu 4. razred i Vladan Cvjetković iz gimnazije. Republičko takmičenje iz informatike će biti održano 30. marta, dok je državno planirano u maju mjesecu.